إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين. ثم أما بعد، Hvala neka je uzvišeni Allah, gospodar svih svjetova, onako kako to njemu priliči. On ima uzvišena svojstva i prelijepa imena. I zbog toga jedino on zaslužuje da se istinski obožava, jer je jedan jedini i nema sudruga ni u čemu. Poslao je svoga roba Muhammeda sallallahu alaihi wasallam sa uputom i istinskom vjerom da bi ona zadominirala i bila najjača na zemlji, pa makar to bilo mrsko dušmanima. Neka su najlepši i najpotpuniji blagoslovi i selami od uzvišenog Allaha dželešanu, Rasulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu čestitu porodicu, na sve njegove ashabe i na sve sledbenike njegovog sunneta i puta do sudnjeg dana. Amin ja rabbel alamin. Poštovana braćo, cijenjeni vjernici, ova naša vjera je vjera reda, preciznosti i odgovornosti. Uzvišeni kada nam govori o svojim stvorenjima i o svojim djelima i o svojim propisima, podučava nas da i mi, baš onako kako on dželle ve ala uređuje stvari i precizno određuje, također nas uči da u našim životima, u našem ponašanju i življenju budemo baš na toj visini zadatka uredni, organizovani, precizni. Kada uzvišeni Allah govori o nebesima, kaže وَسَّمَاءِ ذَاتِ الْحُبُكِ, tako mi nebesa koja su uređena, koja su uljepšana, koja sa svojim tijelima i drugim Božijim stvorenjima koja je Allah dželešanuhu u kosmosu stvorio funkcioniraju na savršen i perfektan način. Ovo je svojevrsni poziv cijelome čovječanstvu da mi također na individualnom, na porodičnom, na džematskom, na umetskom nivou organiziramo svoje živote i svoje postupke baš onako kako to Allah dželešanuhu uređuje funkcioniranje kosmosa, nebesa i svega što je na njima. Odmah nakon ovog ajeta Allah dželešanuhu kaže innakum lefi qawlin muhtalif, a vi se razilazite, a vi ne djelujete kompaktno, ne djelujete uređeno. Allah dželešanuhu kada govori o sebi i o svojim djelima, vidi se kakav je tu red, a onda nama ljudima poručuje da nismo organizirani i ne radimo i ne djelujemo onako kako to Allah dželešanuhu od nas traži i da treba da idemo prema tom cilju i prema tom stepenu življenja i rada. Kada je
Melek Džibril došao kod Resulullaha sallallahu alaihi wasallam. I kada ga je uzeo sa sobom, još dok je bio na dunjaluku, i uzdigao ga kod gospodara svih svjetova, kada su došli na prvo nebo, šta mislite? Da li su mu bila vrata otvorena? Rasulullahu sallallahu alaihi wasallam, kao najdražem čovjeku uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, kao nekome ko je najugledniji kod Allaha, nisu bila vrata otvorena. Jer tu postoji red. Džibril, kao Allahov povjerenik na nebesima, kao onaj koji ima najčasniju ulogu na nebesima, a to je da dostavlja Božju riječ, ono što je najvažnije i najbitnije, on je steftih. Traži dozvolu da mu se vrata otvore. Pa mu se kaže, ko je to? A on kaže, Džibril. Kale men ma'ak, ko je sa tobom? Kaže, Muhammed je sa mnom. Merhaben bihi, wale ni'mel međi uđa'e. Dobro došao, Muhammed. I dobro došao ti, Džibrile, a divnili ste vi, gosti. Ali pazite, šta nam ovo govori, braćo moja draga? Ovo nam govori o redu koji vlada na nebesima. Poznat je Džibril stanovnicima nebesa. Poznat je i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem stanovnicima nebesa. Ali moraju da traže dozvolu. Moraju da ispoštuju red. I moraju da ispoštuju proceduru. I preciznost koju je Allah dželešanuhu odredio da vlada na nebesima. Džabir radijallahu ta'ala anhu jedne prilike, kada je pokucao na vrata Resulullaha sallallahu alaihi wasallam, Resulullah ga je pitao, ko je to? A on kaže, ja. Pa se je rasrdio Resulullah sallallahu alaihi wasallam govoreći, ja, ja, ja. Šta ti to znači, ja, ja, ja? Predstavi se, reci ko si, ime i prezime. Ovo je kuća. Ova kuća ima svoga domaćina. Predstavi se, to nije poniženje, jer to je osnovna lekcija iz edeba, iz bontona, iz pravila uređenog i funkcionalnog života. Vrlo često se to nama događa. Pa te neko zove na telefon i kaže, poznaješ li mi glas? Zar ne znaš ko sam ja? Predstavi se. Ako se Džibril trebao predstaviti, predstavi se i ti. Ako je Džibril poštovao pravila, poštuj i ti pravila. Ako je Muhammed sallallahu alaihi wasallam poštovao ta pravila reda i uređenosti naših života, trebamo i mi poštovati. Zatim ostali meleki na nebesima. Svaki melek ima svoju dužnost. Svaki melek je zadužen za posebnu oblast. Oni ne djeluju haotično. Oni ne djeluju u haosu i u neorganizaciji, ne. Svaki melek ima svoje zaduženje. Tako je Resulullah odgojio i prvu zajednicu, ashabe. Svaki ashab je imao posebnu oblast u kojoj se isticao. Pa je Zejd ibn Thabit najbolje poznavao nasljedno pravo. Muaz ibn Džebel najbolje je poznavao šerijat, propise halala i harama. Ubej ibn Ka'b je najbolje poznavao Kur'an. I tako redom, tako redom. Svako je imao svoja zaduženja. Svako je imao svoju oblast. Svako je imao svoju specijalizaciju. Svako je imao svoje emanete u određenoj oblasti koje je nosio. Kada je Resulullah htio da ide iz Mekke u Medinu, da li je on iz Mekke krenuo onako, bez plana, bez reda, bez strategije? Ne. Nego je unajmio, vjerovali ili ne, Abdullaha ibn Urejqita, koji nije bio tada musliman. Bio je kršćanin. Ali je to bio čovjek koji je najbolje poznavao puteve od Mekke do Medine.
najbolji vodič, najbolji stručnjak. Nije rekao daj mi nekog iz moje rodbine, daj mi nekog rođaka, on da me izvede. Ne, ne. Šta će ti rođak koji će da te uništi, koji će da te dovede do propasti? Šta će ti tvoj bratstvenik da ti radi nešto što ne umije? Uništi će sebe, tebe i cijelu zajednicu. Ne. Dovedite mi najboljeg vodiča, bez obzira koje vjere. E to je islam, braćo moja draga. Pa je krenuo Resulullah u suprotan pravac od Medine. Da bi zavarao trag, cijela strategija. Ebu Bekra je zadužio da mu dovede jahalice, da mu obezbede jahalice. Jednog Ebu Bekrovog sina da mu dovede te jahalice. Drugog člana Ebu Bekrove porodice da sakrije trag. To je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. To je naš šerijat. To je naša vjera. Uređenje života. Pedantnost, preciznost. Do najvećeg i najboljeg, najoptimalnijeg stepena savršenstva do kojeg mi možemo da dođemo. Zatim, zar propisi koje je Allah Dželešanuhu propisao, namaz, safovi, ezan, ikamet, imam u mihrabu, hutba, hadž, zar to nije jedan savršeni i perfektan red koji nam poručuje da mi moramo tako uređeno i organizovano da se ponašamo i kada izađemo iz džamija. Braćo moja draga, islam mora da dominira na svakom mjestu, gdje god da se nađemo. I u našim familijama, i na ulici, i na poslu, i u instituciji, gdje god radiš. Sve je Allahu dželle ve ala. I svugdje treba da se poštuju principi morala i kvaliteta. Principi pravde, a ne primjera radi, odemo, klanjamo u džamiju, što izađemo iz džamije, mi smo na drugoj planeti i radimo, dozvoljeno nam je da radimo šta hoćemo. Ne, to nije islam. Islam je apsolutna pokornost Allahu dželle šanuhu u džamiji i van džamije. Svako od nas treba da organizira sebi život i da napravi sebi plan, da se zna kada ustaješ, da se zna šta radiš ujutru, da se zna šta radiš popodne, da se zna šta radiš na večer. Prije svega 5 dnevnih namaza da uprogramiraš. Jer nije normalno zvati se muslimanom, a ne obavljati 5 dnevnih namaza. Ok, ako si počeo samo džumu da klanjaš da bi prelomio, ali ne možeš klanjati džumu, samo džumu namaz godinama. Daj malo napreduj, ubaci u drugi level, pređi u drugi stepen, isto kao kada igraš igricu. Nećeš igrati onaj prvi stepen cijelog života, nego ćeš preći na novu etapu i tako dalje. Uprogramiraj 5 dnevnih namaza, pospremi svoju sobu, svoj krevet. Došli su jednom velikom učenjaku i psihologu i rekli su mu kako ja da promijenim svijet. Kako da proširim dobro cijelome čovječanstvu. On mu je rekao kada ustaneš ujutru pospremi svoj krevet. Pospremi svoj krevet. Ako si ustao i za sebe ostavio haos, a hoćeš svijet da mijenjaš, od toga nema ništa. Počni od malih stvari. Zapiši, napravi raspored. Da svakodnevno nešto pročitaš. Mi smo umet knjige, mi smo umet znanja, mi smo umet prosperiteta i napretka, mi smo umet koji treba da vodi, a ne da bude vođen. Šta se je danas dogodilo sa umetom Muhameda sallallahu alejhi ve sellem? Ovu preciznost, ovu pedantnost, uređenost života na pojedinačnom i kolektivnom nivou preuzele su druge civilizacije, druge zajednice da žive, a mi smo postali simbol haosa nakon što smo bili simbol reda, preciznosti i odgovornosti. Da li to priliči onima koji vjeruju u Allaha, jedinog ispravnog gospodara, jedino istinsko božanstvo? Da li to priliči zajednici koja ima Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na čelu, najboljeg i najljepšeg i najsposobnijeg čovjeka?
da li to priliči onoj zajednici, onom umetu koji imaju Kur'an, Allahovu dželešanuhu knjigu i sunet Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Wallahi ne priliči. Ne priliči, jer mi ako ne sprovodimo ono što govorimo, onda smo upali u veliki problem. Ne možemo pričati govorom Allahovih poslanika, citirati ajete i hadise, a ponašati se kao oni koji su daleko od Allahovih poslanika. I zato primjera radi onim ljudima koji su napravili kontradiktornost između onoga što pričaju i onoga što rade, učenjaci su rekli: ne možeš pričati govorom Allahovih poslanika, a ponašati se i raditi kao faraoni. Zato, braćo moje draga, mi kao zajednica, hvala Bogu dragome, ovdje u Sandžaku napredujemo. Idemo naprijed, popravljamo stanje, ali nije dovoljno da samo imami i efendije i muallim i muderisi rade i da oni vuku naprijed. Moramo svi da vučemo naprijed. Moramo svi da damo svoj doprinos. Vidite li vi koliko su naše čaršije ljepše? Sa svim institucijama, sa ovim prelijepim džamijama, džematskim odborima, efendijama, imamima, ovaj medžlis koji je jedan od najljepših i najorganizovanijih sada medžlisa na nivou cijeloga Sandžaka. Pa ova čaršija je dobila medresu, kao što znate. To je historija. Ono što su veliki ljudi poput Gazi Isa Bega i Usref Bega radili, danas mi zajedno sa vama, Allahovom dželešanuhu dozvolom, otvaramo ove velike projekte i stavljamo ih u funkciju. Ali svi moramo da brinemo o tome. Ne samo oni ljudi koji su najzaduženiji i najodgovorniji tu, nego svi. Da brinemo o toj našoj djeci, da brinemo kako funkcionira medresa, da se potrudimo da svako obezbijedi svoje vrsnu stipendiju, svoje vrsnu donaciju za funkcioniranje medrese, škole Kur'ana, vrtiće i svega ostalog, svoje islamske zajednice, svoje mahale, svoga džemata, svoje porodice, svoje čaršije. Ovaj red koji učimo u džamijama mora da se proširi na svim nivoima. Ako se ne proširi, vjerujte, prijeti nam opasnost. Prijeti nam opasnost, prijeti nam na zadlug i prijeti nam propast, a to oni koji izgovaraju šehadet ne smiju da dozvole sebi, svojim porodicama i svojim zajednicama. U tom smislu molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji se uvijek popravljaju, koji uvijek idu naprijed i koji se nikada ne vraćaju nazad, koji se upotpunjavaju, koji se usavršavaju, koji se nadograđuju i koji uvijek razmišljaju o sebi i razmišljaju o svom putu ka uzvišenom Allahu, šta ja mogu da popravim, šta ja mogu da doprinesem i jesam li ja zaista na stazi koja je propisana od uzvišenog Allaha sa nebesa, a objašnjena sunnetom Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Da li se ja zaista istinski ponašam i kada sam u džamiji i kada sam van džamije, ili se ponašam kao oni koji su zalutali, pa primjera radi dok su u džamiji oni obožavaju Allah dželešanu, a kada izađemo iz džamije onda se pokoravam svakome onome ko mi se nametne i ko prvi dakle ugrabi da zadominira. Molim Allah dželešanu da nam popravi stanje, molim Allah dželešanu da budemo od onih koji uvijek svoju zajednicu pospješuju, ojačavaju, koji je pomažu, i molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih sa kojima će on biti zadovoljan kada ga sretnemo. Amin ya rabbal alamin. Baraki Allahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikr hakim aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.